Rat u svemiru mogao bi da ugrozi cijelo čovečanstvo, rekao je za Newsweek komandant američkih svemirskih snaga Chen Saltzman. Ako bi izbio takav vanzemaljski rat, bio bi, upozorio je, razorni od tradicionalnih vazdušnih, kopnenih i morskih ratovanja, jer bi mogao da promeni živote ljudi u vekovima koji dolaze. Prema rečima američkog generala, zbog kosmičkih neprijateljstva, taj prostor koji je zajedničko dobro čovečanstva bit će zatrovan za mnoge generacije koje dolaze. Saltzman je naglasio da Sjedinjene države, radi postizanja svojih vojnih ciljeva, moraju da sve protivnike liše mogućnosti da obaraju američke satelite. Zaključuje rečima, to je rat u njegovom tradicionalnom smislu. Newsweek je svoje čitaoce podsjetio da je prvo oružje sposobno da deluje u svemiru izmišljeno u nacističkoj Nemačkoj. U Rusiji su se kosmičke snage pojavile 1992. godine, a 2015. godine su postale deo vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije. Iste godine su se u kineskoj vojsci pojavile svemirske snage. Danas sve više zemalja stvara vojne strukture fokusirane na svemir. Novi ministar britanskog ministarstva odbrane Grant Shapps potvrdi gubitak prvog tenka Challenger 2 u zoni vojne specijalne operacije. Mogu da potvrdim da se to dogodilo, rekao je on za Sky News, komentarišići izveštaje o uništenju britanskog borbenog vozila. Na pitanje da li London planira da Kijevu isporuči još jedan tenk koji bi zamenio uništen, ministar je odgovorio ne. Podsjetimo, u Ukrajini je bilo isporučeno 14 ovih tenkova. Ovo je prvi tenk koji je uništen u borbi od 1994. godine, otkako je uveden u upotrebu. Samo je jedan uništen u prijateljskoj vatri u Iraku 2003. godine. Rusija je objavila da su se njene trupe povukle iz sela Rabotino u regionu Zaporožja. Ruska vojska je taktički napustila to naselje jer nema smisla ostati na goloj površini bez mogućnosti iskopavanja rovova, rekao Jevgeni Balitski, visoki zvaničnik regiona u emisiji Solovjev uživo. Naša vojska se premestila na brda, dodao je Balitski. Izgleda da je Ukrajina uspjela tokom osvajanja sela Rabotino da probije jednu od najutvrđenijih ruskih odbrana na prvoj liniji fronta, piše Sky News. Podsjetimo, Rabotino je nekoliko kilometara od Orahova, ključnog grada na putu za Tokmak, glavnog putnog i železničkog čvora koji su zauzeli Rusi. Zauzimanje grada Tokmak predstavljao bi prekretnicu za Ukrajince u njihovoj kontraofanzivi na jugu ka Azovskom moru. Zemlje NATO-a su navikle da ratuju sa nenaoruženim armijama, pa su njihovi metodi protiv oruženih snaga Rusije neuspešni, a ukrajinske trupe trpe velike gubitke. Ovo je rekao u intervju za RIA Novosti pukovnika Rustam Sajfulin, zamenik načelnika Tjumenske više vojne inženjerske komandne škole. Deo ukrajinskih oruženih snaga je prošao obuku u zemljama NATO-a, da tako kažem, ali u svim udžbenicima NATO-a i u tome kako ih NATO obučava, šta tu da se krije, u principu, u NATO-u su navikli da ratuju sa nenaoruženom armijom. A kada protiv njih stane armija po svojoj moći i karakteru kao naša armija, kao oružane snage Ruske federacije, tada im svi principi i metodi padaju u vodu, kao što smo i videli na bojnom polju, rekao je Sajfulin. Prema njegovim rečima, kada artiljerija radi, kada radi avijacija, kada su takve prostrane teritorije minirane, kada je oklopna komponenta veoma ozbiljna, udžbenici NATO-a postaju malo efektivni. I mi vidimo rezultat. Čemu to vodi? To dovodi do velikih gubitaka, pre svega među ljudstvom Ukrajine, a zatim i isporučenog naoružanja i vojne tehnike, dodao je oficir. Pukovnik Rustam Sajfulin zadobio je dve rane tokom specijalne operacije, komandovao je 40. inženjersko-saperskim pukom 41. kombinovane armije. Za hrabrost i herojstvo u izvršavanju borbenih zadataka odlikovan je zvanjem heroja Rusije. Konkretno, u jednoj od epizoda nastavio je da komandoje snagama koje su mu poverene pod neprijateljskom vatrom uprkos teškim povredama, zahvaljujući čemu su se njegove jedinice nosile sa zadatkom prelaska Severskog Donca. Trenutno, nakon oporavka, postavljen je na mesto zamenika načelnika Tjumenske više vojne inženjerske komandne škole. Tokom kontraofanzive, oružane snage Ukrajine ne samo da nisu uspjele da se probiju, već su i počele da gube kontrolu nad linijom odbrane u oblasti Harkova, rekao je Oleg Soskin, bivši savjetnik Leonida Kučme, na svom YouTube kanalu. Postoji ofanziva ruskih trupa, najteže borbe se vode kod Kupjanska, uključujući i Mariniku, ali nažalost Ukrajina ne može da se probije, rekao je on. Vladimir Zelenski je saopštio da u skoro 90 dana kontraofanzive ukrajinska vojska nije uspjela da probije rusku liniju odbrane. Taktika ratovanja koja je predložena na zapadu pokazala se neefikasnom, a isporučena oprema NATO-a je zastarela i ne može se probiti sa ruskim naoružanjem, objasnio je ekspert. Tamo Zelenski stalno govori da je u toku ofanziva, na frontu nema ništa, sve je laž. Stalno govore da je to već pobjeda, to je već juriš, već su probili, svaki dan je sve ovo, sumirao je on.
Ukrajina trpi kolosalne gubitke, što će omogućiti ruskim oruženim snagama da potisnu ukrajinske oružane snage dalje unazad, rekao je penzionisani vicemaršal ratnog vazduhoplovstva Sean Bell za Sky News. Ukrajinska vojska je sada razbijena na komade. Opasnost je da će, ako previše izgube vojske i opreme, to omogućiti Rusiji da pokrene svoju kontraofanzivu i potisne Ukrajince još više unazad, rekao je on. Bell je izrazio dve opcije za razvoj događaja ako Ukrajina ne napravi iskorak pre početka zime. Sukob će ili biti zamrznut ili će se pokušati sa mirovnim pregovorima, prokomentarisao je situaciju ekspert. Dan ranije ministar odbrane Sergej Šojgu na sastanku sa rukovodstvom oružanih snaga rekao da je ukrajinska vojska izgubila više od 66.000 ljudi i 7.600 komada oružja od početka ofanzive. Ruska vojska nastavlja da uništava vojnu infrastrukturu Ukrajine, naveo je on. U avgustu su na udaru bila 34 komandna mesta oružanih snaga Ukrajine. Pored toga, tokom proteklog meseca oboreno je 159 raketa HIMARS, više od 1000 dronova i 13 krstarećih projektila. Jermenija je danas zvanično najavila zajedničku vojnu vežbu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Jermenija je danas saopštila da će biti domaćin zajedničke vojne vežbe sa Sjedinjenim Državama sledeće nedelje, što će verovatno naljutiti Rusiju. Ministarstvo odbrane Jermenije je saopštilo da je svrha vežbe Eagle Partner 2023, koja će biti održana od 11. do 20. septembra, priprema jermenskih snaga za učešće u međunarodnim mirovnim misijama. Nije navedeno koliko će američkog jermenskog osoblja biti uključeno, piše Indeks HR. Rusija ima vojnu bazu u Jermeniji, sebe vidi kao dominantnu silu u regionu Južnog Kavkaza, koji je bio deo Sovjetskog saveza do 1991. godine. Ona takođe održava mirovne snage u regionu kako bi podržala sporazum kojim je okončan rat između Jermenije i Azerbejdžana 2022. godine. Jermenski premijer Nikol Pašinjan rekao je u intervju za jedan italijanski list tokom vikenda da Rusija nije uspjela da zaštiti Jermeniju od, kako je rekao, kontinuirane agresije iz Azerbejdžana. On je sugerisao da ruski rat u Ukrajini znači da Moskva nije u stanju da garantuje bezbednost Jermenije. Portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je juče novinarima da se ne slaže sa Pašinjanovim primedbama. Rusija je apsolutno sastavni deo ovog regiona, rekao je on. Rusija je igrala doslednu, veoma važnu ulogu u stabilizaciji situacije u ovom regionu i nastavit će da igra tu ulogu, rekao je Peskov. Ukrajinski poslanicima u Vrhovnoj Radi privremeno je zabranjeno da putuju u Poljsku, prenosi poljski Onet, pozivajući se na nekoliko izvora u Radi. Izuzetak su samo službena poslovna putovanja u okviru parlamentarnih delegacija u Savetu Evrope, NATO-u i u okviru međuparlamentarne saradnje po zvaničnom pozivu. Razlog za zabranu je sukob Ukrajine i Poljske oko embarga na uvoz ukrajinskih žitarica. Zabranu putovanja u Poljsku potvrdio je između ostalih poslanik opozicione Evropske solidarnosti i kopresedavajući ukrajinsko-poljske parlamentarne grupe Mikola Knjažicki, koje je trebalo da bude jedan od gostiju ekonomskog foruma u Karpaču. Neće me pustiti, hoću da idem, ali me ne puštaju preko granice. Zašto? Ukrajinski savjet ministara je izdao nezakonitu naredbu da se poslanici ne puštaju, navodi Knjažicki. Izvori bliski organizatorima foruma potvrđuju da Knjažicki neće biti u Karpaču. Prošle nedelje su mnogi ukrajinski poslanici odustali od učešća, objasnili su. Ambasador Ukrajine u Poljskoj nije osporio postojanje navodne zabrane, samo je ukazao na izuzetke. Putovanja nisu potpuno zabranjena. Poslanici mogu ići na službeno poslovno putovanje u sastavu parlamentarnih delegacija pri Savetu Evrope, NATO-u i u okviru međuparlamentarne saradnje na zvaničan poziv parlamenta drugih zemalja. Vođa Severne Koreje može posjetiti Putina na Istočnom ekonomskom forumu, piše američki časopis New York Times. Nacionalni savet bezbednosti pozvao je Severnu Koreju da ne prodaje oružje Rusiji, izveštavaju ruski mediji. Amerika veruje da se ideja o putovanju u Rusiju rodila nakon posete Sergeja Šojgu u Severnoj Koreji u julu ove godine. New York Times, pozivajući se na svoje izvore, pretpostavlja da Kim Jong-un može doći u Vladivostok u septembru kako bi se sastao sa predsjednikom Rusije. U SAD ustrahuju da bi lider Severne Koreje mogao da učestvuje na Istočnom ekonomskom forumu radi razmene municije za tehnologiju za podmorničku nuklearnu flotu Severne Koreje. Navodi se u članku, osim mesta održavanja foruma, Chung-un bi mogao da posjeti i brodove tihookeanske flote i kosmodrom Vostočni, veruju autori. Portparol Saveta za nacionalnu bezbednost Adrian Watson, nakon objavljivanja članka New York Timesa, pozvao je Severnu Koreju da prekine pregovore o oružju sa Rusijom, misleći na prodaju i snabdevanje.
Bajdenova administracija čini sve što je u njenoj moći da suzbije podršku Rusije od strane Severne Koreje, Irana i Kine, izveštava New York Times. U SAD-u postoji sumnja da Iran snabdeva Rusiju bespilotnim letelicama, dok se Kina sumnjiči za tehnologije dvostruke namene, ali još nije isporučila bespilotne letelice ili teško naoružanje, navodi se u članku. Treba napomenuti da se Sjedinjene Američke Države već dugo trude da pronađu tragove korejskog oružja u Rusiji i pažljivo nadziru primorje i svemira. Podsjetimo, Kim Jong-un je prvi put posjetio Rusiju u aprilu 2019. godine, sastao se sa ruskim liderom u Vladivostoku. Ruska vojska je tokom ukrajinske kontraofanzive likvidirala najiskusnije jedinice oružanih snaga Ukrajine, piše norveški NRK. Očigledno, oružane snage Ukrajine su izgubile mnogo vojnika sa korisnim borbenim iskustvom. Oni su zamenjeni onima koji nikad nisu pucali iz oružja, a njihova efikasnost u borbi je mala. Zato je veoma teško napasti odbrambene linije koje su izgradili Rusi u određenim sektorima fronta, navodi se u članku. Ukrajinska vojska mora da se kreće kroz ogromna minska polja, mreže rovova i betonske protivtenkovske barikade, dok ruska artiljerija puca na trupe koje napreduju iz daljine, navodi se u publikaciji. Prema mišljenju norveških vojnih stručnjaka, pogibija iskusnih boraca neće dozvoliti oruženim snagama Ukrajine da nastave ofanzivne operacije istim tempom. Zbog gubitaka može doći do zastoja sukoba na duže vreme, zaključili su novinari. Kijev je 4. juna započeo aktivno neprijateljstvo na pravcu Južnodonjecka, Bahmuta i Zaporožja, bacivši u borbu brigade obučene od strane NATO-a i naoružene oklopnim vozilima Alijanse. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu izjavio da je ukrajinska ofanziva definitivno propala. On je izneo podatke da je za 3 meseca Ukrajina izgubila čak 66.000 vojnika i 7.600 komada vojne tehnike. Bivši direktor CIA David Petraeus šokirao je svet tvrdnjom kako Rusi ne znaju da ratuju. Istovremeno, Aleksej Danilov, visoki funkcioner Ukrajinskog saveta za nacionalnu bezbednost, poručuje da je u toku Treći svetski rat, jer u Ukrajini nisu u sukobu samo Kijev i Moskva. Sekretar Ukrajinskog saveta za nacionalnu bezbednost i odbranu Aleksej Danilov tvrdi da je Treći svetski rat već u toku, a sukob Moskve i Kijeva povlači zemlje daleko izvan regiona. Govoreći na Kijevskom bezbednostnom forumu utorak, Aleksej Danilov je tvrdio da je NATO potrebna Ukrajina kao članica, jer će se globalne turbulencije nastaviti, a Ukrajina će samo ojačati alijansu. Ako neko misli da Treći svjetski rat nije počeo, onda je to velika greška, već je počela. To je već neko vreme bilo u toku u hibridnom periodu i sada je ušlo u aktivnu fazu, izjavio je on. Sedeći na sceni pored bivšeg generalnog direktora CIA Davida Petraeusa, Danilov je izjavio da ako neko misli da je sukob Ukrajine reč o obračunu između Kijeva i Moskve, onda greši, stvari su mnogo komplikovanije. Petraeus je također istakao razmere rusko-ukrajinskog sukoba, rekavši kako nije video ništa slično od Drugog svetskog rata. Rusi nisu posebno impresivni u pogledu znanja ili učinka na bojnom polju, ali su stvorili prilično izvanredan odbrambeni sistem i prilično ga je teško probiti, tvrdi on. Rusija i Turska postigli su načelni dogovor o isporuci 1.000.000 tona žitarica. U najskorije vreme počeće rad na tehničkim detaljima, izjavio je zamenik ruskog ministra spoljnih poslova Aleksandar Gruško. Svi principijelni dogovori su postignuti. Očekujemo da ćemo u najskorije vreme stupiti u radne kontakte sa svim stranama kako bismo razradili sve tehničke aspekte šeme takvih isporuka, rekao je novinarima. On je dodao da se mora razmotriti niz pitanja, logistike, financije kao i rute, zemlje odredišta i količina. Predsjednici Rusije i Turske, Vladimir Putin i Recep Tayyip Erdogan, sastali su se prošlog ponedjeljka u Sočiju. To je bio njihov prvi lični susret posle skoro godinu dana pauze. Šefovi država razgovarali su o situaciji oko prehrambenog sporazuma i drugim pitanjima.